شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم سيرام الله بسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم. Mušrici Mekke imali su jednu kuću pored Kabe koju su zvali Daru Nedva ili kuća gdje su zasjedali i donosili odluke vezane za Meku i stanovnike Mekke. Međutim, više, što kažu, niko drugi nije bio u centru pažnje do Muhammed i muslimani. Zasjedali su stalno u toj kući, šta da rade sa Muhammedom? Kako da završe ovo što je Muhammed počeo da uništava po njihovom, da uništava Meku. Kaže Ebu Džehl, naljuti se na tom sastanku i kaže, ja, ako ga više vidim da dođe pored Kabe, sigurno ću mu zgazit na vrat dok ga ne ugušim, pa neka bude što će biti. I sad, hoće da kaže, zgazit mu na vrat, još posebno ako budu namazu, pa mu se ponamesti na seždi i kaže, neću ga pustiti dok ne završim sa njim. I stiže Buđar kod Kabe, pita ljudi, jeste li vidjeli Mudemmema? A Mudemmem promijenili ime, nije Muhammed, Muhammed je onaj koji se hvali, a Mudemmem je suprotno onaj koji se kritikuje. I kaže, više ne mogu da ga zovu Muhammed, da ga hvale, nego mu ime promijenili. Kaže on, jeste li vidjeli Mudemmema? Kaže, eno ga tamo, sad je došao i zanijetio. Šta zanijetio? Kaže, počeo da klanja, kaže, previja se, pada dole gore. Pa je se čekao dok je Muhammed sa sebe pao na seždu, pa mu se zaleteo da ga zgazi. Mislim, odjednom kad je prišao do Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, počeo da se vraća unazad. Kaže, isto kao da nešto vidi, ovako se vraća nazad. Kaže, kad sam mu prišao, vidio sam ogroman hendek, ogroman jarak, kaže, ispunjen vatrom. Za malo sam pao onu vatru. Kaže Allahov poslanik kasnije, da je prišao još jedan korak, kaže, melek Džibril bi ga rastrgao. Kaže, da je prišao još jedan korak, jer Allah ne bi mogao ili nije dozvolio da se ubije poslanik. Allah spantala u Kur'anu kaže, Wallahu ya'asimu kemine nas. O Allahov poslaniće, Allah će te čuvat od ljudi. Mislim, ovaj kur'anski ajet objavljen je malo kasnije, nije tad. Malo kasnije je objavljen. I onda čak, kaže, imali su ashabi, drugi Allahov poslanika, koji su ga čuvali i danju i noću. Pa jeste bitnost, znači bitan čovjek, čuvali ga i danju i noću. Pa su se utrkivali ko će da ga čuva kasnije, kad je prešao u Medinu, jer, kaže, sve žešće je bilo, već pravi državu, a kad pravi državu, drugi oko njega negoduju, pokušavaju da ga ubiju, pokušavaju to da zaustave, pokušavaju, pa su bili ashabi koji su ga čuvali. Onda, kaže, u noć izađe Allahov poslanik među te ashabe koji su ga čuvali, kaže, idite vašim kućama. Kaže, Allah poslanik, kako da to stavimo? Doći će neko, napašće neko. Kaže, noćas mi je Allah subhanahu wa ta'ala zvanično i zagarantovao, pa se koje ubjeđenje u ajate. Wallahu ya'simu keminen nas. Allah će te čuvati od ljudi. Idite kući, više mi niko ništa neće moći. Odnosno, pod garanciju, završena priča. I šta se dešava? Kaže, opet negoduju. Šta da rade sa muslimanima? Darun Nedva, ta kuća zasjedanja, ponovo zasjedaju. Znači ti muslimani polako pokušavaju da se izvuku iz Mekke. Allahov poslanik dozvoljava muslimanima da napuste Meku. Koji muslimanima? Nejaki muslimanima. Koji nemaju rodbinu u sebe. Čija rodbina neće da štiti te, nego digla ruke slobodno, kaže, ubijte vi, nam ne trebaju. I kaže Osman radijallahu anhu i čerka Allahov poslanika Ruqayya sa još četiri žene, negdje stoji četiri, negdje tri žene i 12 muškaraca napuštaju Meku, idu za Abesinju. Allahov poslanik im kaže, u Abesiniji ima vladar koji je kršćanin, ali je pravedan. Ali je pravedan. U njegovoj vladavini nikom se ne čini nepravda, nego ljudi su, šta, pod nekom zaštitom, pod nekom pravdom. I kaže, vi se spremaju polako, kreću za Abesiniju. Osman radijallahu anhu predvodi. Kaže, prva kuća koja je zvanično učinila hidžru jeste Osmanova kuća. Vi drugi bili pojedinci, što kažu, a Osmanova kuća je prva otišla i učinila hidžru.
Stigli su tamo, vidjeli blagostanje, vidjeli lijepo, sve to dobro, međutim nedostaje i Meka. Pazite da pobegnemo od poslanika, povjerovali smo sve, sad poslanik doživljava razne iskušenja, mi ništa, mi se spasili. Kaže, jedva su čekali da se vrate. U tom trenutku, dok su oni bili u Abesini, Allahov poslanik je izašao pored Kabe i počeo da uči suru Nedžm. Ova sura Nedžm ima mnogo jako značenje, posebno ko razumije arapski. Pa im je Allahov poslanik, u toj suri spominju i kipovi, napada im kipove, zar da verujete u kipove, zar da padate na seždu kipovima, zar. I onda na kraju te sure, uzvišeni Allah spantara poziva ljude da učinu seždu. I kaže, sad imaju od različite predaje oko ovog hadisa, oko ovoga, što kažu, ovog govora, islamišćina se razilaze, do koje mere je to se dogodilo i kako se dogodilo. Kad im je naredio Allahov poslanik, dok je čitao tu suru, fesđudu lillahi wa'budu, kaže, mušrici su pali na seždu. Mušrici su pali na seždu. Kad je Allahov poslanik ustao, kaže, gleda sad mušrici na seždi, šta će oni dole? Otkud oni padoše, šta se ovo dogodi? I kaže, proširi se vijest da je Mekka primila islam. Ode, kaže, sekundu. Allahov poslanik razgovara s njima, jeste primili islam? Kaže, nismo. Što ste pali na seždu? Kaže, ne znamo. Povuklo nas nešto, pali na seždu. Od straha, jer kaže, oni su svaki ajat razumijevali. Nisu bili nepismeni kao mi danas kad ne razumijemo. Nego kad znaš da je to tako, osjećaš, jer kaže, kod Arapa posebno, toliko jak stil je napisan Kur'ana, da svaku riječ osjećaju da ovo nije ljudski govor, da ovo nije nešto, što kažu, što može čovjek da napiše. Nego da je to od Allaha subhanahu wa ta'ala, pali na seždu. U jednoj predaji šejh Albani govori o toj predaji, dosta što kažu opširnije, da su oni kao navodno mušrici čuli da je Allahov poslanik rekao, vaši kipovi su poput bijelih labudova. Njima se to pričinilo da je pročitao. Pa padnite kipovima na seždu. I kažu, oni su pali na seždu. Međutim, islamišćaci kao i šejh Albani kažu, ova predaja da spominje kipove kao labudove i tako dalje, kaže, nije ispravna, nije tačna, iako se mnogo prenosi među ljude. Mnogo se puta spominje, a kaže, nije ispravna ova predaja, nije tako bilo, nego ih je nešto povuklo, pa su činili seždu. Nije spomenuo, im se to pričinilo taj govor drugi, nego, i kaže, Osman radijallahu anhu, oni muhađiri koji su činili hidžu, vraćaju se za Meku. Stigoše pred Meku, pred ulaz Meke, pa čuše da to nije istina. Da su muslimani još u težem položaju nego što su bili prije. A ovo šta sada radimo? Niti da se vraćamo, Besinija nije blizu, daleko, niti da ulazimo u Meku. Kaže, nisu mogli čak ni da uđu u Meku. Onaj ko izađe iz Meke, pazite kakav je sistem vladao, ko izađe iz Meke, ko napusti Meku, više ne može da uđe u Meku što neće naći nekoga da ga prihvati, da ga zaštiti. Čak i Allahov poslanik kad je otišao za Tajf, čućete to, nije mogao da uđe u Meku što nije našao čovjeka koji će ga zaštiti. Kaže, odmah bi gubili. Ti si, kaže, već samim izlaskom iz Mekije napustio si Meku, više nam nisi niko i ništa, gotov si. Znači, ne priznajemo više, pa su našli ljude koji će ovu skupinu zaštititi, pa ih je uvelo u Meku. Ne prođe malo, kaže, Hamza prima islam. Šta se dešava? Allahov poslanik ponovo pored Kabe. Pazite, imale ljudi, ashaba koji su bili čvrsti, snažni, neustrašljivi, ali njima niko nije garantovao da ih neće ubiti. A Allahovom poslaniku garancija. Pa je on toliko bio hrabar, ponovo Allahov poslanik, pored Kabe, klanja. Oni ga, što kažu, maltretiraju, muče, prijatelje, zaletavaju se i sabljama i kopljama i sve što. Kaže on ponovo, Allahu ekber, zanijeti. Kaže u tom trenutku, eto ga, ponovo je budžel. Pa navali na Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, počeje da ga kritikuje, počeje da, što kažu kod nas ovdje, da ga psuje. Negdje čak stoji da ga je i odgurnuo. I kaže, ljudi spriječiše da ga ne ubije Budžehl, on faktički da ga ne ubije, kaže, nije mogao da ga ubije, po njegovom da ga ne ubije. I kaže, odvojiši, ode Muhammed svojoj kući. Hamza bio nezainteresovan. Šta se zapravo dešava po Meki? Hamzu to ne interesuje. Kaže, Hamza izbegne to, sve što svađaju, njemu to ne odgovara, uzme konja i ode da lovi. Po cijeli dan Hamza, kaže, po pustinji. Konjanik, kaže, gordi arapski konjanik. Dobar lovac, dobar strijelac, njega to interesovalo. Šta se dešava po Meki? Nije ga to interesovalo. I kaže, Hamza otišao u lov, vraća se iz lova, gordo jaše, ulazi u Meku i srela ga je neka robinja. I sad ona je primila islam, ta žena. Izaziva Hamzu da reaguje i kaže, ti gordo jašeš, a ne vidi šta se dešava sa tvojim bratićem. Napali su ga danas, pasu mu. Ko je to uradio? On je, ko je to uradio?
kaže Ebu Džehl. Ebu Džehl, kaže Hamza pravo tale, pored Kabe, uzme strijel Ebu Džehla, rani, odnosno izudara ga, iskrvari ga. Ljudi skočiše ponovo da spase, da ne dođe do krvoprolića, već se umješao Hamza. I onda kažu ovi Ebu Džehlu, Ebu Džehlu, vidi šta si uradio. Izazvao si Hamzu, izazvao si sad cijelo pleme, e sad ćemo morati da ratujemo. Uvodiš nas sve u gori i gori problem. Reaguješ nesmotreno, reaguješ na takav način da izazivaš da će doći stvarno to što čega se bojiš, a to je krvoprolić. Kaže Hamza, ko je dirao mog bratića? Kaže Ebu Džehl, ja. Što si on počeo da priča? Kaže, on ga izudara i pred njima reče, ja sam na njegovoj vjeri. Koga drugi put bude tako, neka zna da ima sa mnom problem. Vrati se i traži sad lahoposlenika da vidi koliko je lahoposlenik povrijeđen, šta se dogodilo. Uđe kod njega i počeo da priča šta se dogodilo. Kaže lahoposlenik, da si primio islam, stvarno bi mi bilo draže nego što si me odbranio. Kaže Hamza, ešhedu in la ilaha illallah. Prima islam, zvanično. Vraća se, kaže, muslimani već osjećaju snagu, muslimani već osjećaju da imaju mogućnost da se suprotstave u pravom smislu sve više i više jaki, snažnih ljudi prelazi, kad kažem jaki, mislim i fizički, mislim i sa porodicom, mislim i metkom, sve više i više ljudi prelazi u islam. Ne prođe malo, sprema se druga hidža u Abesinju. Ovog puta ide oko 83-84 čoveka i ide oko 12-13 žena. Nije više ljudi nego žena, znači toliko povećao se broj ovih koji žele da pobegnu iz Mekke, jer ne mogu da podnesu torturu. Na njihovom čelu je sad Džafer, a Džafer je rođeni brat Ali radijallahu anhu. Rođeni brat Ali vodi tu skupinu muslimana i ide za Abesiniju. Krenu su za Abesiniju, izutra kad su ustali mušici Mekke, vide ova kuća zaključana, nema nikog, ova kuća zaključana, nema nikog, komšije mu nema. Šta se dogodilo? Saznali su da su izašli, napustili Meku. Njima je to bilo isto krivo. Ako odu van Mekke, proširit će se islam na drugim mjestima. Ako odu u Abesiniju, oni će tamo proširiti islam, pa će kralj Abesinije, koji je mnogo jači nego Meka, doći da pokori Meku, pa će napraviti problem, pa šta da radimo, kada spriječiti? Poslali su neke ljude, konjenike da izustave, znači im nisu stigli, oni su ušli u Abesiniju, ušli su na taj bro tamo koji je vodio za Abesiniju i otišli su kod ovog kralja. Tamo ih je ovaj kralj primio, razgovor su vodili, šta je bilo, kako je to, zbog čega ste vi došli ovdje, mi smo skupina koja je pobegla od nasilja, od zuluma, možete nas primiti, kaže, izvolite, ja primam dobre ljude, vi vidim da ste dobri ljudi, ostanite ovdje kod mene. Međutim, Amar ibn As i još nekoliko mekelija razmišljaju šta da rade. Kaže, hajde da pošaljemo dvojicu ljudi koji će ubijediti kralja Abesinije da nam i vrati. Ko treba da ode? Kaže, Amar ibn As. Amar ibn As je bio poznat po mogućnostima govora. Ima mnogo ja govor, pričao, znači pravo, ono, ko neki predsjednik, što kažu u smislu da je imao snagu da dokaže, snagu da ubijedi. Koga ćemo, kaže, njega i još jednog izaberu, a Amar ibn As imao i dobre prijateljske odnose sa tim kraljom Abesinije. Nosio mu malo, malo nosio mu poklone. Trgovao sa Abesinijom i kad uđeš u tu zemlju, tamo poneseš kralju poklon, niko ne smije da te prevari, niko ne smije da ti zulum učini, niko ne smije. Kaže, on bio dobar za kralja. Nek ide on. Kaže, stigao Amr ibn As kod kralja i kaže, došao sam, ponio mu pokloni, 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 a kaže, posebni pokloni su bili koža, uštavljena koža. Mnogo voleo način na koji se arapska koža štavi u Meki. I kaže, posle normalno koriste to za odeću, koriste za druge stvari i tako dalje. I kaže, on je to voleo, te poklone. Pa su mu donijeli, kaže, mnogo poklona. Ušli su kod njega i rekli, skupina maloumnika iz našeg naroda, pobegla je ovdje kod tebe, podijelili su naš narod, upropastili su Meku i došli su kod tebe, traže zaštitu. Ti si ih primio, prijatelju moj, moj dobri prijatelju, vrati mi te ljude da ih vratim svojima u Meku. Kaže, Neđašija, dovedite te ljude da vidimo što oni imaju da kažu. Prave da Neđašija, neće odmah evo ti. A uz put, kaže, ovi koji su bili oko Neđašije, ovi njegovi savjetnici, sve klimuju glavom, viču, jeste, tako je, treba da ih vrati, Šamare, naš prijatelj, treba. Kaže, sačekajte, da čujemo šta ljudi pričaju. Nakon toga dolazi Džafer sa svojom skupinom i kaže mu, Neđašija, pojasni mi ko ste. Evo ga, Amar ibn As, govori protiv vas. Kaže Džafer, o kralju, mi smo bili narod koji je međusobno godinama se ubijao, maltretirao, pljačko, koji je radio sve moguće vrste grijeha.
obožavali kipove, jeli kamatu, ugrožavali slabijega, činili nemoral, činili sve redom. Onda došao nam je čovjek od Allaha poslanik koji nas je pozvao da obožavamo samo jednog jedinog Boga, koji nas je pozvao da čuvamo rodbinske veze, da se klonimo kamate, da se klonimo zulma, da se klonimo. Kaže, Neđašija gleda, sve mu to zanimljivo, sve to dobro, sve on to praktikuje faktički. Kaže, Neđašija, jeste li primili vi kršćanstvo, o tom su Amar ibn As? Kaže, oni su napustili našu vjeru, a nisu tvoju vjeru, nego neka nova vjera. Kaže, koja vam je to vjera, piti Neđašija, kaže, to je vjera Islam. Kaže, hajte, vi ste slobodni, ovo je dobra vjera, dobro je ovo što pričate, opet ste sigurni kod mene. Prođe malo, kaže, izaš Amar ibn As, razmišlja šta da radi. Kaže, sutra ću ponovo ja doći kod kralja. Što? Kaže, imam posljednji, što kažu, udara zim za dan. A to je da optuži muslimane da za Isa alejhiselam govore da je Boži rob, da nije Bog i Boži sin. A oni su govorili da je Bog, odnosno Boži sin. Sutra dan, kaže, ponovo Neđašija, podnosio ponovo Amar ibn As kod Neđašija i kaže, o kralju, još ovo me poslušaj. Šta je? Kaže, oni za Isa mnogo loše stvari govore. Šta govore za Isa alejhiselam? Kaže, razno razne vidjet ćeš, poslušaj. Kaže, opet zovu Džafer i Džafer zna šta i kako je. Džafer zna šta će da bude. Zna šta nije još odgovoreno. A to je najteže pitanje kod kršćana. I to je najfaktički najveće razilaženje između nas i njih. Da li je Isa Bog ili Boži, to kažu poslanik. A oni smatruju šta da je Boži sin, da je Bog, da je dio Boga, da je, ne znam, ti trojica, jedan od trojice, da je, a mi kažemo da je Allahov poslanik i ništa drugo. I dolazi Džafer. Pita ga, Neđaši, šta kažeš za Isa alejhiselam? Najteže pitanje, treba sad pregovoriti, ne znaš što se dogoditi, šta će biti. Međutim, kaže, zarekao se da priča samo istinu. I kaže, nije ništa drugo, Isa alejhiselam nije ništa drugo do Božji poslanik, kao što je bio i Muhammed. Odnosno, kao što je Muhammed, kao što je bio Musa, kao što je bio Davud, kao što je bio Ibrahim, kao što je bio, kaže, i mi za njega ne kažemo da je Božji sin. Međutim, kaže, Neđaši ništa, Neđaši opušteno. A ovi oko njega, njegova svita, kažu, kazni, isteraj, poubijaj, slušaj šta kažu za Isa. On, kaže, povuče jednu crtu između Džafera, crtu štapom na pijesak, kaže, između Džafera i njega, i kaže, između vaše vjere i naše vjere je samo ova crta, ništa drugo. Slobodni ste, niko vam ništa neće učiniti u ovoj zemlji dok se nalazite. U tom trenutku, kaže, vrati se one hedije, one sve poklone što mu je dao, što mu je dao Amir ibn As i ister Amir ibn Asa da izađe iz njegovog dvora i to se završi. Muslimani ostaše, kaže, ostali su godinama još tu, osjetili su blagostanje, kako je lijepo obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala bez pritiska, bez, što kažu, ono, straha, bez, kaže, opustili su toj državi, ko da je bila njihova država, ali su osjećali da im nedostaje njihova rodbina, nedostaje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, svaki čas bi želi da čuju što ima novo, što je novo objavljeno od Kur'ana, što se novo desilo kod Allahovog poslanika, ima neki novi propis, pa su jedva želeli da se vrate ponovo za Meku, pa ćemo, ako Bog da, inšallah, sutra nastaviti. Selamu alejkum ve rahmetullah. Šehru Ramadana allazi unzila fihi al-Kur'an هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان